U naredna tri dana, lideri studentskih parlamenata iz više od 35 zemalja Evrope, koji predstavljaju više od 20 miliona studenata, diskutovaće na različite teme. Teme Skupštine su različite, to su nova struktura i izmjene u Bologna follow-up grupi kao jako značajna za Europsku studentsku uniju i za studente, sam imajući u vidu da se svake dvije godine održava ministarska konferencija na kojom svaka država i ministarstva prosvjete rezimiraju ono što je urađeno od predloženog prethodne dvije godine. Zatim nastavljamo sa borbom protiv diskriminacije, tu su politike socijalne dimenzije, izbori u Europskom parlamentu, ali ostale značajne teme na nivou Evrope, a koje se tiču prostora visokog obrazovanja. Ministar sporta Nikola Janović prepoznaje u Evropskoj studentskoj uniji potencijal za unapređenje standarda studiranja. Vjerujem da ćete u najbližoj budućnosti dostići očekivanja koja ste postavili pred sebe i svoja udruženja. A ni mi, kao nosioci vlasti, nećemo se zadržati samo na doprinosu kroz inicijative koje nam pripadaju kao zemlji kandidatu za Evropsku uniju. Mladi su naš najvažniji kapital. I vlada svakog dana na unutrašnjem planu radi na poboljšanju uslova studiranja, boljem kvalitetu visokog obrazovanja i njegovom usaglašavanju sa potrebama tržišta. Obaveza društva je da omogući mladima školovanje na kvalitetnim univerzitetima koji će omogućiti profesionalni i lični razvoj individua kao i zdrav razvoj zajednice. Značaj visokog obrazovanja se nikada neće promijeniti. Kreiranje najboljih univerziteta je odgovornost svih, nas kao kreatora politika, vaših profesora i vaša odgovornost. Evropska studentska unija korača pravim putem i članice unije preuzele su važnu ulogu. Bore se za bolje univerzitete, a samim tim i za bolje društvo. Boravak u Crnoj Gori, pored zaključaka sa skupštinskog zasjedanja, gosti iz inostranstva pamtići i po ljepotama naše zemlje koje su upoznali na krstarenju Bokokotorskim zalivom, što dokazuje da 75. skupština u organizaciji najmlađe članice Evropske studentske unije Crne Gore predstavlja i značajnu mogućnost za promociju naše zemlje.